Stoga, u ime domaćina ove manifestacije pozivamo našeg dugogodišnjeg imama Rasima Efendiju Žigu da se obrati i poselami ovaj cijenjeni skup. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zaista sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Gospodaru, stvoritelju nebesa i zemlje. Neka je njemu uzvišenom hvala na nimetima i blagodatima koje nam je podario. Neka mu je hvala koji nas počasti Kur'an i Kerimom, koji uputa onima koji su bogobojazni i razuma imaju. Neka je Allahov mir i spas na Allahovog miljenika i poslanika, kao i na sve one koji ga slijede i koji će ga slijediti do sudnjega dana. Amin. Draga braćo i poštovane sestre, poštovani prijatelji, dragi gosti, cijenjena i uvažena ulemo, draga omladino i djeco. Pripala mi je dužnost i obaveza da ispred domaćina ove manifestacije poželim vam dobrodošlicu i uputim riječi najljepšeg pozdrava. Assalamu alaikum i dobro nam došli. Dobro nam došli na 5. tradicionalnu večer Kur'ana i Ilahija u džematu Hagen, gdje ćemo imati priliku da budemo nadahnuti odlomcima časnoga Kur'ana i Ilahija te vazu nasihatom naše cijenjene uleme. Zato nam je velika čast i zadovoljstvo da poselamimo i izrazimo dobrodošlicu i ugodan boravak među nama cijenjenom i uvaženom imamu i hatibu Hadžbehove džamije u Novom Pazaru, magistru Saad Efendi Islamoviću. Selamimo i izražavamo dobrodošlicu vanom imamu Islamske zajednice Bošnjaka u Njemačkoj, profesoru Aldin Efendi Kusu. Također, želimo da poselamimo i poželimo dobrodošlicu vanom imamu Medžlisa NRV, magistru Muhammed Efendi Mujariću. Selam i dobrodošlica predsjedniku Medžlisa NRV, gospodinu Mustafi Burniću. Selamimo i želimo dobrodošlicu učesnicima programa, a sa nama su Kurra Hafiz, dr. Mustafa Hamiz, Ibrahim Efendija Bilčević i Muharem Efendija Mešinović. Zadovoljstvo nam je da su i ovoga puta učešće u programu uzeli učači iz našeg džemata, na čemu smo veoma zahvalni. Gezim Beriša i Albin Redžepi, kao i polaznici Mekteba, Amar Tuček koji se već predstavio učenjem Kur'ana Kerima, i u drugom dijelu polaznica Mekteba Sara Junkić. Još jednom, dragi uvaženi gosti, vajzi i učači časnoga Kur'ana, posebno svakom od vas želimo dobrodošlicu i ugodan boravak među nama. Selam i dobrodošlicu upućujemo prisutnim imamima i njihovim hanumama, predsjednicima i članovima džematskih odbora i džemata, bez čije podrške ova manifestacija ne bi bila uspješna. Hvala vam što ste večeras sa nama, što pokazujemo da smo jedni za drugi.
Ne zaboravimo i sve one koji su Allahovom voljom preselili na bolji svijet, da im Allah podaje svoju milost i džennet. Primili smo vijest da je na Hiret preselio naš uvaženi i cijenjeni alim, ponos Bošnjaka i Bosne, naš profesor Hafiz Ismet Efendija Spahić. Zamolio da pred dušu proučimo jednu fatihu. Billahi l-Fatiha. Selamim sponzore ove manifestacije koji dijelom svog imetka potpomogoše da ova svečanost bude upotpunjenija. A jedan od njih je i generalni sponzor ove manifestacije, gospodin Ajed Kudbašević. Molim Allaha da vam uveća vaše imetke i da vam podari bereket. Da u tom bereketu zajedno sa svojim porodicama i najmilijim uživate. Velika zasluga i priznanje da se jedna ovakva zahtjevna manifestacija održi pripada članovima džematskog odbora, aktivistima, cijenjenim hanumama i omladnih džemata. Poštovani prisutni, među vama su mnoga poznata lica koja godinama podržavaju ovakve skupove, ovdje i drugim džematima. Da vas Allah nagradi i podari vam svako dobro, inša Allah. Ono što se da primijetiti večeras jeste prisustvo i podrška svih džemata naše regije. Hvala vam što ste nas počastili vašom posjetom, što smo ovdje pokazali da smo složni i da smo jedni za druge i da smo jedinstveni, a u jedinstvu leži naša snaga. Raduje nas izuzetan odziv džematlija ovog džemata, što u svakom slučaju veliko znači za ovaj džemat. Obzirom na veću brojnost članova našeg džemata na ovoj manifestaciji, iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve one koji to još nisu, da postanu vakifi našeg novog islamskog centra. Poznato vam je da smo kupili izuzetno lijep i velik objekat i to je vlasništvo već našeg džemata. Objekta koji se sastoji od stambene zgrade 6 stanova i poslovnog prostora 800 kvadratnih metara na lokaciji 2500 metara kvadratnih. Arhitekte, stručni ljudi su završili svoj dio posla i sada čekamo odobrenje grada, to jeste generiku. Mi se, inša Allah, radujemo i nadamo pozitivnom rješenju. Zato apelujem na sve vas da postanete vakifi nove džamije, da u ime Allaha Đelešanuhu izgradimo centar, projekat budućnosti za nas, našu djecu, naše unuke i buduće generacije. Svi koji žele postići trajni hajr i dati svoj prilog, mogu to učiniti večeras na štandu kod naše sekretarice Sabrine Hodžić. Na kraju mog obraćanja želim kazati hvala vam što ste nas počastili vašom posjetom. Allaha molim da nam podari iman, da Kur'an slijedimo i da se Kur'ana čvrsto držimo. Još jednom u ime organizatora dobrodošlica svima i lijepo se osjećajte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvaljujemo se našem imamu na riječima koje nam je uputio i trudu koji je uložio zajedno sa članovima odbora da se ova manifestacija održi.